Policija identifikovala i pronašla 13-godišnjaka koji je slao poruke pretjeće sadržine obrazovnim institucijama u Srbiji, saopšteno je iz MUPA Srbije. 13-godišnjak je 25. marta putem servisa elektronske pošte slao poruke preteće sadržine u kojima je širio paniku, upozoravajući na navodni teroristički napad i eksplozivne naprave podmetnute u školama, čime je izazvao paniku kod većeg broja djece i građana, navodi se u saopštenju. Policija je prilikom pretresa stana i drugih prostorija ovog 13-godišnjaka pronašla dokaze o oslanju većeg broja pretnji. S obzirom na činjenicu da je izvršilac dijete mlađe od 14 godina koje po zakonu nema krivičnu odgovornost, protiv roditelja će biti podnesena prijava u skladu sa zakonom, navode iz Mupa Srbije.